Hadžiluk navede oko 2 miliona ljudi godišnje put Meke u Saudijskoj Arabiji. Hodočasnici se okupljaju u velikoj džamiji koja se vekovima širila. Velika džamija je prvobitno bila dvorište oko kamene zgrade Ćabe. Muslimani veruju da su je sagradili prorok Ibrahim i njegov sin Ismail. U ranim danima islama, između 7. i 8. veka, dodati su mermerni stubovi i zid. His Majesty Abdul Aziz ibn Saud, King of Saudi Arabia. Osnivač današnje Saudijske Arabije, kralj Abdulaziz bin Abdul Rahman Al Saud, naredio je da se sprovedu dodatni radovi tokom njegove vladavine od 1932. do 1953. Prva zvanična faza proširenja počela je 1955. a usledile su još dve, 1988. i 2011. Velika džamija se danas prostire na 1,5 miliona kvadratnih metara. Može da primi 3 miliona ljudi dnevno. Skoro je 10 puta veća nego što je bila pre 70 godina. Oko 100.000 ljudi svakog sata može da prođe kroz Mataf, područje gde hodočasnici hodaju oko Ćabe tokom hadžiluka. Džamija je 1950-ih popločana mermerom otpornim na toplotu. Pokretne stepenice i sistem za hlađenje postavljene su krajem 1980-ih. Ugrađene su kamere i senzori zbog bezbednosti i kontrole mase. Najviše ljudi poseti džamiju tokom Ramazana i hadžiluka, ali je svakodnevno otvorena za vernike.